Novo u kompaniji Cepter, apartmani Cepterme u Vrnjačkoj Banji. U srcu Srbije nalazi se kraljica srpskih banja Vrnjačka Banja, najznačajnije izvorište lekovitih voda u regionu i jedna od omiljenih lokacija za odmor, lečenje, život, bar dva veka unazad. Kontinentalni centar koji nudi kompletnu paletu turističke ponude, medicinskih usluga i sjajnih uslova za život i posao. Sve to objedinjuje novi projekat kompanije Cepter, dominantno elegantno zdanje na samoj promenadi Cepterme. Nova bela otmena zgrada spojena sa Cepter hotelom, pleni svojom lepotom i izuzetnošću, kako arhitektonski i građevinski, tako i svojim sadržajem, pozicionirao se kao poseban i u širom okruženju jedinstven projekat. Apartmani raznih struktura i površina, pogodni za život, posao, turizam, kompletno su opremljeni u klasi vrhunskog hotela. Sa bazenom i heliodromom na vrhu i tržnim centrom u podnožju, fitness centrom i vezom sa hotelom i svim hotelskim uslugama, Cepterme se apsolutno izdvaja u ponudi hospitality i real estate biznisa. Da biste bili deo ove jedinstvene ponude, pozovite sljedeće brojeve i rezervišete ili uživo pogledajte najbolju investiciju koju možete sebi priuštiti. U narednom periodu očekuje vas specijalna ponuda koju je kompanija Cepter pripremila za sve kupce apartmana. Vaš novac investiran u Cepterme vredi više. Pozovite i uverite se. 381-6327-3766 ili 381-6327-3774.